Prethodnih dana vreme u Srbiji bilo je veoma promenljivo i hladno, povremeno sa padavinama, ali veter je uglavnom bio slab. Posle dužeg perioda sa slabim vetrovima, sreda i petak doneće nam vrlo vetrovito vreme. U Srbiji će danas do kraja dana biti vetrovito. Iznad našeg područja biće izražen gradient vazdušnog pritiska, odnosno razlika, jer će se iznad severa i zapada Srbije i Balkana nalaziti viši vazdušni pritisak a iznad istoka Srbije i Balkana nalazit će se snižen vazdušni pritisak. Takva sinoptička situacija uslovit će da u Srbiji bude veoma izraženo severozapadno visinsko strujanje. U većem delu Srbije u sredu će duvati umeren do jak severozapadni vetar uz udare preko 40 pa i preko 50 km na sat, dok će najjači vetar duvati na istoku Srbije. U Timočkoj i Negotinskoj krajini i na planinama istočne Srbije severozapadni veter imaće povremeno olujne udare i preko 60 do 70 km na sat, pa se preporučuje oprez i na otvorenom, ali i u saobraćaju, najavljuje meteorolog Đorđe Đurić. U noći ka četvrtku veter će biti u skretanju na slab južni. Tokom četvrtka dan će biti pravi prolećni, usunčano vreme i slab južni i jugoistočni vetar, a maksimalna temperatura bit će od 18 do 24 stepena. Inače, u drugoj polovini sedmice nad severozapadom Evrope i iznad Atlantika nalaziće će se veoma snažan ciklon koji će doneti orkansku oluju britanskim ostrvima. Pod uticajem ovog ciklona u Severnom Jadranu formiraće se sekundarni ciklon koji će jačati i u petak će se svojim centrom premeštati preko severa Srbije i Panonske nizije prema centralnoj Evropi. Osim što će ovaj ciklon doneti Srbiji jače pogošanje vremena, doneće i košavu. U Srbiji će u petak duvati umeren do jak jugoistočni veter u Košavskom području. Pomoravlje, Podunavlje, Beograd, Vojvodina i veoma jak, a na jugu Banata i u donjem Podunavlju sa olojnim udarima i preko 80 km na sat. Prema kraju dana veter će oslabiti i biti u skretanju na zapadni. Tokom većeg dela vikenda vetar će biti slab, a u nedelju posle podne i uveče ponovo će početi da duva košava, a jugoistočni vetar biće jak na jugu Banata i sa olujnim udarima. Prema sadašnjim prognozama, u petak oblačno sa kišom, u subotu kratkotrajna stabilizacija vremena pa će biti suvo, u nedelju promenljivo oblačno vreme sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. S obzirom na to da je prosek maksimalne temperature za ovo doba godine u Srbiji od 15 do 19 stepeni, vidimo da će one do kraja sedmice biti oko prosečnih vrednosti, a potom početkom sledeće sedmice čak i ispod proseka za april mesec.